U prisustvu brojnih gostiju koji povodom dana opštine borave u Paraćinu, obeležena je i realizacija još jedne veoma značajne ovogodišnje investicije u rekonstrukciju puta Paraćin-Drenovac na deonici Striža-Ratare. Radovi su deo nastavka rekonstrukcije i rehabilitacije republičkih saobraćajnica na teritoriji opštine Paraćin, koju lokalna samouprava sprovodi u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije, nadležnim za te poslove. U nastavku ranije završena je izgradnja deonice Paraćin-Striža, izvođači radova obavili su proširenje i završen je jedan sloj asfaltnog kolovoza, a u sklopu predstojećih radova do okončanja posla prema planu treba očekivati izgradnju trotoara levom stranom u nastavku prošle godine završene trase i naravno obeležavanje sa obraćenom signalizacijom. Povodom ovog i drugih poslova kroz dobru saradnju sa Paraćinskom opštinom, direktor javnog preduzeća Putevi Srbije kaže. Javno preduzeće Putevi Srbije znači dalo finansijska sredstva za izgradnju regionalnog puta R214, znači od Paraćina do Pojata, tu nekih 4 km. Naravno, izdvojili smo još sredstva za saobraćajnice u gradu Paraćinu i naravno raskrsnice, te kružne tokovi koji su vam pravili probleme sa ovim građanima što se tiče saobraćaja. Znači, kao što sam rekao, Putevi Srbije su uložili zadnjih dve godine 3 miliona evra u grad Paraćin. Još da pomenem što je bitno meštanima grada Paraćina, radi se i put Paraćin-Zaječar. Tu malo sporije idu radovi, ali imamo malo problema sa izvođačima, ali će biti vrlo brzo gotovo. Sem rekonstrukcije puta Striža-Ratare, izgradnje kolova za desne strane ulice Tome Živanovića iz pravca centra grada, gde predstoji izgradnja trotoara, krenuli su radovi na preslačenju puta Mirilovac-Plana i Buljana-Šaludovac, a očekuje se početak izgradnje putnih objekata na sanaciji najugroženijih mesta na putu ka Sisevcu iz pravca Ćuprije, prema projektu koji je prošle godine izradilo Republičko javno preduzeće Putevi Srbije. Kroz program izgradnje pristupnih saobraćajnica verskim objektima očekuje se izgradnja tri ulice u Plani. Javno preduzeće Putevi Srbije će u saradnju sa vlastima grada Paraćina dogovoriti za iduću godinu šta je najbitnije i šta ćemo uložiti još za taj grad. Konkretno, rekonstrukcijom još jedne trase regionalnog puta R214, koji predstavlja saobraćajnu vezu između nekoliko opština, paralelan je sa koridorom 10 i važan za privredu, rešava se veliki problem ne samo Paraćinaca, nego i svih ostalih ljudi koji se njime koriste. Dobrom saradnjom lokalne samouprave i Puteva Srbije moglo bi se očekivati da i narednih godina budu rešeni bitni problemi na republičkim saobraćajnicama u Paraćinu.